A iz toga čovjek, braćo, kada dođe do pitanja koja ne razumije u din islamu, bilo zbog pomanjkanja znanja, bila zbog komplikovanosti tematike o kojoj se govori, šta treba kazati? Treba kazati vjerujem u ono što je Allah objavio, shodno onome što je Allah ciljao tom objavom. Ja ne razumijem određeni ajet u potpunosti. Ne znam povod zašto je iskazan. Ne znam šta se sa njim cilja. Ali vjerujem u to onako kako ga je uzvišeni Allah objavio, shodno značenju koga je uzvišeni Allah htio tim ajetom. Jel u redu? Isto tako sunnet poslanika sa osam. Hadis koji izdoš. Ne razumijem taj hadis, ne znam njegovo pravo značenje, ne znam tefsir hadisa, ne znam tumačenje. Međutim, vjerujem u taj hadis shodno značenju koga je htio Allahov poslanik sa osam tim hadisom. I tako si pogodio šta? 100% iako ne znaš pravo šta. Znači, i zato kada čovjek nešto kaže, uvijek kaže šta? Wallahu ta'ala, a'lam. Allah najbolje zna. Ja vjerujem, ovo je moje mišljenje, a vjerujemo u, znači, dokaze iz Kur'ana i Sunneta, onako shodno kako je to šta? Uzvišeni Allah, tebareke ve teala, htio.